Draga braće i sestre, dozvolite da vas sve pozdravim po salami. Posebno želim da posalamim naše koalicione partnere i prijatelje iz Stranke demokratske akcije i sve naše funkcionere iz SDB-a. SDA i SDB nisu obična koalicija. To je moćan patriotski blok koji radi u najboljem interesu Bosne i Hercegovine, našeg naroda, ali i Srba, Hrvata i ostalih. Hvala vam. Nama, muškarcima, čuli ste podatak da 62% članova SDB-a čine žene. Najgore zadatke i ljestvicu podižu žene. Upravo me dama koja me predstavila obavezala da moj govor bude dobar jer je rekla da sam jedan od najboljih govornika, što vjerojatno i nije tačno, ali se ja moram potruditi. Ja sam Tuzli zahvalan iz nekoliko razloga. Prvo što su mi omogućili da napravim jedan od najljepših objekata koji ostaje kao trajna kategorija ovog grada. Drugo, što je 10 miliona za to zemljište otišlo za ona jezera kojima se stalno vaš bivši gradonačelnik toliko hvali da meni malo nedostaje da pođem i udarim se tamo. Ja sam na prošlim izborima za bošnjačkog člana predsjedništva ovdje apsolutno pobjedio, dobio sam 16-17 hiljada glasova i moja obaveza je da vam kažem hvala vam od srca na toj podršci. Sada, da ne dužim, ovi crveni su ubili Tuzlu. Tuzla je morala da bude pandan Sarajevu i da se takmiči sa Sarajevom u stvaranju novih vrijednosti, radnih mjesta, razvoju i bolje života. Tuzla nama zaostaje. To je 16 godina nečije vlasti. Mi nećemo dozvoliti da Tuzla zaostaje. Ja vam potpuno odgovorno kažem. Evo, sutra imam vrlo ozbiljan razgovor sa predsjednikom Izetbegovićem, iako to izgleda nevjerovatno u ovoj dramatičnoj, kako se kaže, sekundi, minuti ili danu finala izbora, da razgovaramo o brzoj cesti Sarajevo-Tuzla i načinu kako da se ona finansira. Ja vam garantujem da ćemo je napraviti mnogo brže nego mnogi što niste. Što se ovih koji vas vrijeđaju, odnosno nas vrijeđaju da smo fašisti ovakvi. Kad ljudi govore o drugima, u stvari najviše kazuju o sebi. Nemojte ih uzimati za ozbiljno. Imali ste one socijaldemokrate u Hrvatskoj, ne znam, Josipović, jedan fini gospodin, vidjeli ste njih uspio da uđu u parlament. Bojim se da vi ovi vaši crveni ovdje, odnosno naši, mogu jedino da se crvene zbog lošeg rezultata, zbog zaostajanja, zbog neizgradnje i zbog pokušaja da se unese nemir među nama. Nemojte da nas zavađaju. Zelena i plava boja su se ujedinile, a gdje se te dvije boje ujedine, nema prostora ni za crvene, ni za narandžaste. Nema prostora za političke raketlije koje ne shvataju da nakon 16 godina treba dođe. Naš Bato, naš kandidat, će superiorno pobijediti jer ovaj grad zaslužuje novo, moderno, entuzijastično, radno i pošteno lice. Naš i vaš gradonačelnik neće biti sam. Neće iza njega stajati propali federalni premijer Nikšić koji je pokazao što ne zna dok je bio premijer. Iza Bata će stajati kantonalna vlada, stajaće SDA, stajaće SDB, stajaće federalna vlada, stajaće državna vlada, stajaće i Bati, i Fatro, i Denis, i Novalić, i Đindić, i svi ćemo stajati iza takvog načelnika.
Iz prostog razloga što on to i Tuzla zajedno s njime zaslužuju. Također, niko nema pravo, a pogotovo crveni Kmeri, da se hvale multietničkim pristupom. Lagali su nas 5 ili 10 godina da vrata Evropske unije neće biti otvorene dok ne nestanu narodnjačke narodne stranke. A upravo je koalicija SDA, SDB i HDZ prošle sedmice širom otvorila evropska vrata Evropske unije za građane Bosne i Hercegovine. Nama su to dali, njima nikada nisu htjeli dati. Za nekoliko godina mi i naša djeca bit ćemo žitelji Evropske unije. To je prvi rezultat političke sloge koja je nastala u federaciji i političkog pomirenja SDA, SDB uz punu participaciju HDZ-a. Mi smo za vrlo kratko vrijeme doveli strane investitore. Ovo što je rekao Bašta, mi nećemo gledati odakle je taj novac, bitno da je legalno. Dubai je došao sa idejom da uloži nekoliko milijardi maraka. Azerbejdžan, evropski fondovi su otvoreni. Mi želimo da gradimo, ako taj novac mogu da koriste Srbija, Crna Gora, Hrvatska, zašto ne bi koristili Bosnu i Hercegovinu? Mi ćemo zapošljavati naše ljude. Kad sam ja govorio o onome čime vas Nikšić ili neki drugi Nikšić plaši, o Arapima i o jednoj drugoj vrsti problema, koliko se sećam, nigdje ih nije bilo. Oni su bili uplašeni i nisu znali da se nose s problemom koji je trebalo pretvoriti u ekonomski kvalitet, a ne u sukob rasa, ljudi i tako dalje. Na kraju, vi znate šta je bilo 7. februara, znate šta je bilo na prošlim velikim izborima. SBB je napravio veliku pobjedu u gradu Solju. Mi danas očekujemo da udruženim snagama istu takvu pobjedu, spektakularnu pobjedu omogućimo i za koaliciju SDA, SBB u gradskom vijeću i za našeg zajedničkog kandidata za gradonačelnika. Mislim da to neće biti teško. Najveći napor za koji vas molimo da ubijedite svoje prijatelje, svoje komšije, supruge, braću, sestre, djevojke ili više djevojaka ako ima takvih, da izađu 2. oktobra i da Tuzla počne napokon da živi. 2. oktobra se rađa, vjerujte mi na riječ, nova Tuzla, ljepša Tuzla, prosperitetnija Tuzla. Imamo i političku logistiku i imamo čovjeka koji to može da omogući. Vi znate, naš nijet je iskren, a takvima Bog pomaže. Pobjeda za Baču, pobjeda za koaliciju SDA, SBB u gradskom vijeću. Hvala vam lijepo.